Građani koji su ostali bez posla zbog posljedica koronavirusa imaju pravo na moratorijum na otplatu kredita od 3 mjeseca. U skladu sa posljednjim setom mjera koje je Centralna banka usvojila u cilju ublažavanja posljedica COVID-19. Tu mogućnost već je iskoristio 131 korisnik kredita, kažu u Centralnoj banci. 2,5 miliona se odnosi na moratorijum iz najnovijeg seta, odnosno 5. seta mjera koji se odnosi na fizička lica koji su korisnici kredita, a čija je finansijska situacija posebno pogođena pandemijom. 6 njih tražilo je reprogram kredita vrijednosti oko 92.000 eura. U Centralnoj banci očekuju da će se taj iznos povećati u narednom periodu, jer građani i dalje imaju mogućnost da restrukturiraju kredite. 5. set mjera koji je prije svega bio usmjeren na stvaranje uslova za olakšavanje finansijske pozicije određenih grupa stanovništva koje su najviše pogođene pandemijom. To su fizička lica koja su ostala bez posla ili koja će ostati bez posla usled pandemije, odnosno fizička lica kojima je smanjena plata ili će biti smanjena uslijed pandemije. A koronavirus već ostavlja posljedice na tržište rada, kažu u Uniji slobodnih sindikata. Zaposleni su morali da se prilagode novim okolnostima, a mnogi i da promijene način rada. Sa druge strane imamo i, da kažem, armiju onih zaposlenih koji su radili pod nesigurnim ugovorima o radu i koji su negdje bili na udaru prvi kad je u pitanju prekid radnog odnosa zbog krize sa kojom se suočavamo, a da ne govorimo o stanju u kojem se nalaze gotovo 40.000 lica koji su u zoni sive ekonomije i koje sistem ne prepoznaje. To su, kažu u Uniji, zaposleni koji nisu prijavljeni na obavezno osiguranje i koji zaradu primaju na ruke, kao i oni koji su osigurani samo na minimalac. I oni su na udaru ove krize, posebno u dijelu subvencije zarada, jer oni će primiti samo iznos minimalne zarade, odnosno nerijetko čini se samo onoliko koliko vlada da kaže da subvenciju u privredi i poslodavac ne izmiruje obavezu u dijelu naknade zarade od dijela koji je dobijen preko subvencije do onog stvarnog iznosa zarade koju su primali. A sve to, kaže ekonomski analitičar Vasilije Kostić, utiče i na standard građana. Osnovni gubitnici, tako da kažem, ovakvog procesa su naravno ljudi, pojedinačne osobe, građani, jer je njihov životni standard u ekonomskom smislu umanjen, a i kvalitet života, budući da korona propisuje i borba protiv korona, specifičan način življenja je ugrožen u kvalitativnom smislu. Prema podacima Centralne banke, od početka pandemije restrukturirani su krediti vrijednosti oko 200 miliona eura, odnosno 7% ukupnih.